Srpsko sabranje Baštionik obilježilo je 5 godina od pokretanja dobrotvorne akcije za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji pod nazivom Zadužbina za Kosovo i Metohiju. Video linkom obratila se i predsjednica Udruženja Majka 9 Jugovića Svetlana Stević, koja je navela da situacija u Južnoj Srpskoj pokrajini nije nimalo dobra. Ovim povodom režiser i glumac Nikola Pejaković pozove građane da se pridruže akciji otvaranjem trajnog naloga u banci i uplaćivanjem na njega mjesečnog iznosa od 5 maraka. U okviru ove akcije do 31. decembra prošle godine skupljeno je 365.000 maraka, obezbeđena je pomoć za 100 porodica i stipendije za 60 učenika sa Kosova i Metohije. Koncertom srpskih pravoslavnih pojaca u Banskom dvoru, Baštionik je predstavio i ozvaničio rad projekta Zadužbina za Kosovo i Metohiju. Projekta koji smo tada smjelo, hrabro i ambiciozno nazvali nacionalnim projektom. I evo, hvala Bogu, sama činjenica da on traje 5 godina, da iz godine u godinu bilježi porast svih pokazatelja našeg rada dokazuje da smo bili u pravu. Svako od nas po svojim mogućnostima, to ne mora da bude 5 maraka. Ako neko može da izdvoji više, ja vjerujem da mnogi od nas mogu, može da izdvoji više. Znači, mi se sabiramo i izdvajamo onoliko koliko možemo od srca za opstanak našeg naroda na Kosovu i Metohiji.